U ajetu kojeg smo citirali uzvišeni gospodar kaže stejdu billah, o vi koji vjerujete, vi koji ste vjernici, koji ste već u džamijama, budite svjesni Allaha istinski i nemojte dozvoliti sebi da umrete sa ovoga svijeta drugačiji osim kao muslimani. Ovi koji ste već u džamijama, izgrađujte takvaluk koji je spomenut u kuranskom ajetu na koga poziva gospodar svjetova u časnom Kur'anu na mnogo mjesta, a takvaluk je svijest da budete u svakom trenutku svjesni da nas Allah dželešanuhu gleda, da je obaviješten o svakom našem postupku, svakoj našoj riječi, svakoj našoj misli i pomisli. Da će nas jednog dana kada to on odluči usmrtiti sa ovoga svijeta, da će nas nakon toga proživjeti i da će nas za naš dunjalučki život pitati. Ako čovjek izgradi ovu svijest i zna bez iole sumnje da će polagati račun za svaki dan i trenutak dunjalučkog života, trudit će se da na ovome svijetu čini lijepe, hajrli i korisne stvari, a neće zlo, nasilje, zulum, nepravdu drugim ljudima činiti. I nemojte dozvoliti sebi da se ovoga svijeta preselite drugačije osim kao muslimani, je poziv na pripravnost, jer smrt se ne najavljuje, dolazi iznenada. Koliko puta smo ispratili mlade ljude koji su imali planove, ideje, razmišljanja o životu, o poslovima, o idealima, a završili su naprasno ovaj dunjaluk i otišli svome gospodaru. Zato je poziv na takvaluk, poziv na pripravnost, da svakoga dana živimo kao da nam je posljednji dan života i jednog dana ćemo biti u pravu. Ako čovjek tako živi i priprema sebe za onaj svijet, preselit će se ovoga svijeta, ako Bog da, u stanju u kome je zadovoljan da se sretne sa svojim gospodarom. A poslanik alejhi selam je rekao da će čovjek biti proživljen onako kako je preselio. Velika je stvar kada čovjek preseli Allahu dželešanuhu u ibadetu sa riječima šehadeta, jer će tako biti proživljen. Ako preseli na seđdi, bit će proživljen na seđdi. Ako preseli sa šehadetom, bit će proživljen da izgovara šehadet. Ako preseli daleko bilo u grijehu, bit će proživljen u grijehu, a to su znakovi i signali za dobar ili loš svršetak dunjalučkog života. Poslanik alejhi selam nas je podučio da ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni gospodaru svjetova, gospodaru ljudi. Ja sam zahvalan u istinu islamskoj zajednici što danas imam priliku i svim ljudima koji su uključeni u ovaj prelijepi ambijent, u ovo hajrli druženje, da ove džumanske mubarek trenutke provedemo zajedno i podijelimo par kuranskih i hadijskih poruka i razmijenimo ih međusobno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živio u Meki i počeo pozivati svoj narod i proveo je težak period, nekoliko teških godina, antagonizama, maltretiranja, svih vrsta. I u Meki je već bila napeta situacija, ambijent nije bio prijatan, a za muslimane nimalo nije bilo lako živjeti u takvom ambijentu. Bio je period izolacije. Bio je period kada nisu sa njima htjeli ni da trguju, ni da kupuju, ni da se sa njima žene, sa muslimanima, ni uzimaju od njih, niti ikakve poslove i dodira da imaju. I muslimani su došli do tačke kada su morali da bi preživjeli jesti korijenje od biljaka, jer nisu imali šta čak ni za jesti. U tom jednom ambijentu dolazi jedna skupina uglednih Kurejšija od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kažu: ti si od nas, naše čeljade, iz ugledne i dobre kuće. Vidiš da u Meki nije dobar ambijent, nije dobra atmosfera. Osjećaju se tenzije, neprijateljstva, različita maltretiranja. Mi ti nudimo ruku pomirenja i hoćemo da ti damo ideju, dajemo prijedlog kako da riješimo spor između nas i tebe. Kažete lijepe ideje. Hajde da napravimo kompromis, da sjednemo ti i mi i da pomirimo više. Vidiš, amidžići se svađaju, braća jedan. Ko je primio islam, on više nije u dobrim odnosima. To jest oni koji su ostali u nevjerstvu, u mnogoboštvu, više
su ga ignorisali, onda su već u porodicama su osjećali problemi, tenzije i tako dalje. I znate, čitajući siru o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako je taj period Islama bio mučan i težak. I oni kažu, evo ideje, hajde da ti prihvatiš nekoliko ovih naših božanstava. A oni su imali, neuzubillah, za svaki dan po jednog boga. Preko 360 bogova je bilo smešteno u Kjabi časnoj. Posle je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem očistio. Kaže, evo, ako ti je to mnogo, ti proberi nekoliko njih, 4, 5, 6. I da uvrstimo i ovog tvog Boga u koga ti pozivaš, pa da zajednički obožavamo, evo, 3, 4 ova naše i ovog tvog i da napravimo kompromis, riješimo stvar. Ili kaže, imamo i drugi prijedlog. Hajde da jedne godine svi mi obožavamo tvoga Boga. Svi se mi mušnici dogovorimo i kažemo, ove godine nećemo da obožavamo ova naša božanstva, već svi da obožavamo tvoga Boga. A sljedeće godine da ti i ovi koje ti pozivaš, svi oni i vi da ne obožavate tog vašeg, nego svi da obožavamo ove naše. I tako jednu godinu tvog, jednu godinu naše i da napravimo rješenje. Njih je bilo, kaže, 7-8 uglednih Mekelija kada su to ponudili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i bili su negdje kod Kjabe, u blizini Kjabe. I poslaniku sallallahu i on je rekao, pustite me malo. I oni su sačekali. Dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem objava. Spušta se jedna kuranska sura koju svi znate. Naučili ste još u Mektebu. I Allah dželešanu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kul, reci, odgovori im poslaniče, ovima koji su ti ponudili to što su ti ponudili. Kul ja ejuhel kafirun. Reci, o vi nevjernici, mušrici, kafiri, la a'budu ma ta'budun. Ja ne obožavam ono što vi obožavate. Wala entum abiduna ma a'bud. Niti vi obožavate onoga koga ja obožavam. Wala ana abidu ma abetum. Niti sam ja obožavao to što ste vi obožavali. Wala entum abiduna ma a'bud. Niti ću ja ikada obožavati to što ste vi obožavali, niti ćete vi obožavati ovo što ja obožavam. Lekum dinukum valiya din. Vama vaša, meni moja vjera. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije bilo momentno da on bude grub. On je bio odličje ljudskosti, blagosti. A pogledajte ovu žestinu, s kojom žestinom poslanik alejhi selam, to jest Kur'an, njima odgovara na ovaj prijedlog koji je u osnovi, uslovno rečeno, bio dobar. Hajde da riješimo spor. A pogledajte kako ih grubo odbija. Nema priče. 10 godina kasnije, vratit ćemo se kratko na ovaj događaj, ali 10 godina kasnije događa se jedan drugi ambijent, druge okolnosti. Muslimani izašli iz Mekije, pošli u Medinu, napravili zajednicu, ozbiljnu zajednicu, društvo. Napravili institucije, ojačali, prihvataju ljudi islam. Ne mogu više da priđu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svako ko će da primi islam već dođe jedan i kaže čeka tamo ispred džamije 100 ovih mojih iz plemena, evo ja ću ispred njih da izgovorim šehadet pa ću im prenijeti šta to treba. Islam jak, ojača više, nisu muslimani u onoj poziciji kad ih maltretiraju, šikaniraju, protjeruju. Muslimani jaki. Kaže poslanik alejhi selam svojim muslimanima, hajmo da obavimo umru. I pođu iz Medine u Meku. I bilo ih je prema istorijskim podacima 1400 muslimana pošli da obave umru. U najljepšem, sa najljepšim nijetom. Nisu ponijeli čak ni oružje, već samo neke osnovne za samoodbranu od životinja i tako dalje. Za ono što je nužno da čovjek nosi na putovanju, kao što je putovanje kroz pustinju. Putuju mjesec dana. I došli do pred samu Meku. Već haman da uđu u Meku, Mekelije saznaju, organizuju se, izađu prije Meke i kažu tu nastaje neke vrste tenzija i oni traže da muslimani ne obave umru ili će izaći s vojskom, da dođe do okršaja i tako dalje, i tako dalje. I dolazi do jednog dogovora koji se u historiji naziva dogovor na Hudejbiji. Dogovor na Hudejbiji, to je mjesto vrlo blizu Meke. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpisuje taj dogovor sa Mekelijama. Dolazi jedan predstavnik njih koji ih simbolizira i poslanik s jedne strane, on sa druge strane
kao predstavnik cijele Mekke i kaže, sad zapisuju tačke ugovora. Alija radijallahu anhu je bio pisar. On je zapisivao, poslanik mu diktira. I kaže mu poslanik, Alija piši. Sad piše dogovor na Hudejbiji i kaže, počinje taj dogovor, kaže poslanik alejselam diktira njemu, pošto poslanik alejselam nije znao ni čitati ni pisati, kaže, piši Bismillahirrahmanirrahim. U ime Boga, Allaha, milostivog, samilosnog. I ovaj iz Mekke protestuje, kaže, čekaj, mi ne znamo ko je taj Rahmanirrahim. Oni su vjerovali, načelno su vjerovali u postojanje vrhovnog Boga Allaha. Oni su vjerovali da postoji Allah kao vrhovno božanstvo. Ali su vjerovali da imaju ova mala božanstva, neuzubillah, koja ih približavaju njemu. To su putevi kako da dođu do njega. I zato su vjerovali, pripisivali druga Allahu Đelešanu s ovim malim božanstvima. Tako da, kaže, mi znamo ko je Allah, ali ne znamo ovo Rahmanirrahim, kaže, to je nama nepoznato, nego napiši Bismike Allahume, u ime Boga, samo tako. Samo kaže, u ime Boga. Kaže poslanik, Alija, izbriši to. Kaže Alija, neće. Poslaniče, halali, izvini, ovo nije neposlušnost tebi, ali dosta je više bilo, šta su oni nama radili. Šta smo sve mi prolazili, sad više nisu oni u poziciji da nama diktiraju ove stvari. Ja to neću pisati. Kaže poslanik, Alija, gdje se to nalazi, ja ću izbrisati. I on mu kaže, evo tu, kaže poslanik, svojom rukom izbriše ovo Rahmanirrahim i samo ostane u ime Allaha. Kaže dalje, kaže poslanik alejselam diktira dalje. Ovo je ugovor između Muhammeda, Allahovog poslanika i stanovnika Mekke. Kad ovaj protestuje, kaže, mi da vjerujemo da si ti Allahov poslanik ne bi ratovali protiv tebe. Nego napiši Muhammed sin Abdullahov, a to Allahov poslanik to da se izbriše iz ugovora. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Alija, izbriši to. Kaže Alija, poslaniče, ja to ne mogu izbrisati. Ali ja, nemoj da me shvatiš da ja sam neposlušan tebi, a život Alija je bio taj koji je bio uz poslanika od 8. svoje godine, bio je njegov najvjerniji, jedan od najboljih ashaba, 4. po vrijednosti u islamu nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali prosto došli su do tačke da više ne moramo mi njima, zašto ja ovo da izbrišem, kaže poslanik alejhi selam, gdje se to nalazi, on izbriše svojom rukom, sklopi se taj ugovor, poslanik pristaje, pazite ovo, došli do Mekke, pristaje da se okrenu i da se vrate nazad. Nećemo obaviti ove godine umru, do godine prema ugovoru, ne možete ove godine dobaviti, do godine možete dobaviti. Kaže poslanik, hajde, nema problema, i to pristaje. I ashabima bilo malo krijevo. Skoro da su odbili poslušnost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, sad smo mi jači, ima nas više, trpili smo što smo trpili, koliko smo trpili. I sad još došli da nas maltretiraju, da se vratimo odavde, a mi samo došli da obavimo umru, nećemo tamo, mi smo znamo, svi muslimani su, drže se do riječi i tako dalje. I ne bi tamo napravili nikakav problem, samo oni nas da ne diraju, mi uđemo, jedan dan se obavlja umra, izađemo i završen problem. Oni nas vraćaju sad ponovo nazad i kaže poslanik ashabima, ajmo sad ovdje prije Mekke, ne u Mekki, nego prije Mekke da zakoljemo kurbane koje su poveli jer se na umri kolju kurbani, jer ovdje ćemo zaklati ove kurbane i skratiti kosu jer se to na umri radi. I vraćamo se nazad i ashabi ne pomjeraju. Jer su ljuti bili ne na poslanika, već zašto popušta toliko Mekelijama. A šta je dobio poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovim ugovorom? Dobio je 10 godina mira, 10 godina nenapadanja. Dobio je priliku da 10 godina u miru, bez ratova s Kurejšijama koji su ga opterećivali, širi islam. Nije se izdržalo ni 2-3 godine, mušnici su prekršili ugovor. Jer je toliko ljudi prihvatalo islam. Nakon 2 godine poslanik alejhi selam oslobađa Meku. Ali je dobio mir. Kakva je poveza sa ova dva događaja? Ovim prvim događajem, kada je poslanik alejhi selam ne popušta ni najmanje, iako je bio u podređenoj situaciji, iako su bili maltretirani, malo ih bilo, bili u poziciji kad oni nisu mogli da diktiraju, ali poslanik dolazi i kaže, nema dogovora. A u drugoj situaciji, kada je on mogao da diktira uslove dogovora, kad je on mogao da zateže, on popušta. Zato što poslanik alejhi selam nas uči. A on je laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi u Allahova poslanika imate divan uzor. On nas je podučio
da moramo razlikovati stvari oko kojih stvari možemo da pričamo i da se dogovaramo i koje nisu krucijalne, koje nisu toliko bitne. Ovdje ima prostora za kompromis, ovdje možemo da popustimo. Nije ništa sporo, ćemo obaviti ove godine ili iduće godine. Dobijemo mir i možemo da širimo islam, dobili smo veći hajr. Ali ima stvari oko kojih nema dogovora, nema kompromisa, mora da se zna. Ne možete sa akaidom, sa vjerskim pitanjima, sa temeljima islama, nema dogovora. Ne može, ima jedan Bog, ima više bogova. Ima jedan Bog i ako treba, zato se gine, ne može da se prihvata drugi Bog, drugo božanstvo. To je islam, to je temelj, preko toga nema. Ako ovi stvari tehnički hoće upisati Allahov poslanik ili svoj Muhammed sin Abdullahov, to uopšte nije bitno, to je tehnička stvar, sekundarno pitanje. Poslanik hoće da nas poduči, a on nam je divan uzor, da moramo znati da razlikujemo prioritete, da pravimo selekciju između onoga što je bitno, oko čega ne smijemo da imamo kompromisa, i oko onih stvari koje su sitne, sporadne, tehničke, oko kojih ne treba da zatežemo i da pravimo probleme. Nažalost, mi su danas pobrkali sve te prioritete. U šerijatskom pravu postoji nauka koja se zove fikhul evlevijat. Fik, razumijevanje prioriteta. Šta je prioritet? Čime da se bavimo? Sad je ovo krucijalno, moramo ovo da završimo. A ove stvari, kad dođe svoje vrijeme. Zato moramo da znamo da budemo oštrumni, pametni, dalekovidni, da izaberemo, nađemo lidere koji će sa pozicije vidjeti dalje. Vidjeti ono što ovi ashabi nisu vidjeli u tom trenutku. Oni su vidjeli samo kratkoročno zašto da popuštamo, ali nisu vidjeli ono što je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Za ovaj ugovor na Hudejbi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio kuranske ajete gdje Allah dželle šanuhu taj dogovor naziva inna fetahna leke fetha mubina, mi smo ti dali veliku pobjedu. Ovaj dogovor Kur'an naziva velika pobjeda. Iako su ashabi u tom trenutku smatrali da su poraženi, zašto smo popustili njima. Razumijevanje prioriteta u našim životima je temelj, bazira se na velikom izučavanju, nauci, slijeđenju, praćenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izučavanju njegovog životopisa, da imamo dalekovidost, da imamo intuiciju, da možemo da predosjetimo ono što je opasno, da oko sitnih stvari se ne zatežemo, da u našim porodicama, vašoj djeci, trebate razumjeti koji su temelji, gdje ne smijete da popuštate, šta je to što je važno i krucijalno, a šta su stvari koje su dalekosežne i oko kojih možete da pričate, da se dogovarate. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fa ya fawzal mustaghfirin astaghfirullah.